Uprava saobraćajne policije do 19. februara sprovodi međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila, saopšteno je iz MUP-a. Ova akcija istovremeno se sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol, a patrole saobraćajne policije prvenstveno su usmerene na puteve sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila. Poseban akcenat stavljen je na kontrolu poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Uz to su pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju s obzirom da se zbog državnog praznika Dana državnosti očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na svim važnijim putnim pravcima u našoj zemlji. Iz MUP-a navode da je od početka ove godine u saobraćajnim nezgodama na našim putevima poginulo 45, a povređena 1334 učesnika u saobraćaju.